Pozdrav ljudi i dobrodošli u novi video i danas ću vam pokazati moj tim u FIFA 15 na tabletu. Znači imao sam nešto novaca pa sam odlučio napraviti neki kao beast tim i sjetio sam se dva napadača koja su mi se jako svidjela. To je Man of the Match Lukaku i Second in Form Benteke. I da, o njima ću malo kasnije, ali idemo početi sa golmanom. Znači naš golman je Lloris, 85 ocjena, 86 diving, 88 refleksi, ovo sve ostalo je solidno i brz je dosta. Znači stvarno sve što tražite od golmana meni se jako sviđa. Ali tek sam danas napravio tim pa ga još nisam koristio, pa ću onda tek kasnije vidjeti kako igra, kako brani, bolje rečeno. Samo malo nešto to sad, evo. Znači obrana, jako solidna obrana. Prvo ovdje tu imamo Mangalu, njega sam prije koristio, stvarno zvijer. Ima 76 pace, 79 defending i 85 physical. Onda Varan, njega sam isto prije koristio, ima isto 76 pace, ali zato 83 defending i 76 physical, znači super ovako. Dosta je jeftin, pa svima ga preporučujem, iako možda bi bio bolji Pepe, ali ipak zbog chemistry je tu Varan. Onda LB Rodriguez iz Wolfsburga. A mislio sam staviti njegov inform, ali nisam imao dovoljno novaca. Ali isto solidan je, mislim, sve mu je, sve su mu ocjene više od 70, osim šuta. On ima 52 shooting. I RB je Carvajal, njega sam prije koristio, stvarno zvijer. 80 ocjena, 84 pace, opet ovo, ajde. 78 defending, 82 physical, znači super igrač, stvarno, preporučujem svima. Onda 27 Fellaini, svi znate ko je on, samo moram reći da ima 88 physical i to mu je ono stvarno. Zbog toga sam ga i uzeo, pace mu je solidan i defending isto mu je solidan. I jedan igrač koji je skoro isti koji Fellaini, Sanchez, znači ima 65 pace, isto 75 defending i isto 88 physical, znači jako slični igrači. Onda dva Cama, ili kako bi to već rekao, prvi je De Bruyne, znači second in form De Bruyne, stvarno zvijer. 81 pace, 87 dribbling, 87 shooting i 88 passing i čak mu je physical solidan, znači sve što tražite od nekog igrača De Bruyne ima. Onda drugi je Rodriguez, 80 pace, 85 dribbling, 80 shooting, 84 passing i 72 physical, znači isto jako dobar igrač. I naravno dva napadača, Lukaku i Benteke, znači dvije zvijeri jednostavno, ne moram vam ništa puno govoriti. Imaju pace, shooting, physical i ništa više ne treba, stvarno zvijeri. I da, to je taj tim. Hvala što ste pogledali ovaj video i vidimo se uskoro.